neka na spasenje, na zdravlje. Sveta liturgija pređe u svećanje darova koje smo danas svi mi zajednički Gospodu primili. Neka su blagosloveni, braćo i sestre, i sveti dani, dani velikog častnog posta, veliki dana pred najveći praznik naš i pred najveće događaje iz istorije naše svete vere pravoslavne. Neka nas Gospod molitvama svetih, ugodnika njegovih, molitvama svetih sveštenog mučenika koje smo danas proslavili, da na svojim molitvama i oni pomognu da uzrastemo u Gospodu onako kao Gospod to želi od svih nas. Nalazimo se u danima velikog i častoga posta. Blagoslovenih dana, braćo i sestre, koje je crkva od davnina odredila da s ovim svetim danima posebno postaramo i pobrinemo za ono što je najbitnije i najvažnije u našem životu. A ono što je najbitnije i najvažnije u našem životu jeste da se potrudimo blagodaću Božijom, blagodaću Duha Svetoga, da se udostavimo blagoslova Božijeg i radosti u Gospodu i one slave i dostojanstva koje je Gospod namenio onima koji slede njegov sveti božanski put i koji se trude da u svom životu ispune volju Božiju i zakon Božiji. A volja Božija, braćo i sestre, i zakon Božiji je se temelj i smisao našeg života. O tome šta je smisao našeg života, to nam govore mnogo ovi sveti i veliki dani, dani častnog posta. Dani kada se uzdržavamo od mnogih zadovoljstava telesnih, da bi udovoljili i dali prevagu svojoj duši i svojoj duhovnosti. Telo naše traži svoje, ali duša naša traži također svoje. Duša naša hoće Gospoda i blagodat njegovu. To je radost njena, a to je radost svih nas. Zato nam crkva s ovim svetim danima primjena velikih otaca crkve naše pomaže da to sagledamo i da se potrudimo da u ovom svijetu poživimo onako kako treba da žive oni koji su udostojili blagodati Božije zajedno sa Bogom. Tu zajednicu postižemo svojim svetim životom po Hristu i po Evanđelju, ali postižemo u najvećoj meri tu zajednicu Božiju onda kada, kao što to činimo u toku ovog velikog posta, primamo najveći dar Božji, a to je sveto pričešće. Primamo samoga Gospoda u sebi. Malo o tome razmišljamo. Koliko nam je dar Gospod darovao, a darovao je samoga sebi, da nas učini zajedničarima u njemu, njegovoj blagodati, njegovoj istini, onda kada primamo samog Gospoda, a kada Gospoda primamo u sebe, onda primamo sve i ono što je božansko, postaje i naše. Nema većeg dara u ovom svijetu nego biti u zajednici sa Gospodom. Zato nam Gospod, kroz čitavo svoje evanđelje, govori da su blaženi oni koji imaju zajednicu sa njim u telu i krvi njegovoj. I to nikada da ne posumnjamo da onda kada se pričešćujemo da primamo samoga Gospoda u sebe i postavimo jedno sa njim. To Gospod želi i zato je Gospod i došao u ovaj svet da nas privuče sebi i uvede u svetu zajednicu sa njim. Zato nam pomaže post i molitva i druge svete hrišćanske vrline. Ako ne uvedimo i duhovni post,
a to je da vladamo svojim jezikom, svojim mislima, svojim željama i da im ne dopustimo da nas oni odvedu u sile i tajne ovog sveta, nego da budemo uvek u zajednici sa Bogom. Bez toga je ovaj prvi deo, prvi korak našeg posta je bez koristi i bez duhovnog značaja. Dakle, onako kao što se zadržavamo od jake i mrsne hrane u ovim danima, tako da se zadržavamo svih zlih misli, rđavih reči, rđavih dela, pomisli i svega onoga što nas udaljuje od našeg Gospoda i vezuje za prolazost ovoga sveta. Neka smo blagosloveni u veliki sveti dani, braćo i sestre, da se molitvom, postom udostavimo blagodati Božije, da nas ona vodi i rukovodi u našem životu i da nas dovede do velikih dana koji su pred nama, a to su dani Hristovoga vaskrsenja, velikoga praznika, radi čega i postojimo u ovome svetu i životu, i da taj veliki dan dočekamo sa radošću duhovnom i da se udostojimo, da i nas Gospod podigne i vaskrsne iz naših grobova, kao što je vaskrsao Gospoda Hrista, Sina Božijeg, Spasitelja našeg. Neka su nam dani blagosloveni i blagoslov Božija nek nas vodi i rukovodi u svim danima našega života. Amen.